Grad Kruševac i javno komunalno preduzeće Vodovod prethodnih 7 godina intenzivno rade na proširenju vodovodne mreže u svim seoskim područjima. Sela Globare, Ljubava i Komorane danas su priključeni na vodovodni sistem jezera Ćelije. I ovim priključkom sva prekomoravska sela sada imaju zdravu pijaću vodu. Tim povodom predsjednik privremenog organa grada Kruševca Jasmina Palurović kao i direktor javnog preduzeća Vodovod Vladimir Milosavljević obišli su ove mesne zajednice. Danas je ovaj dan gde smo sisteme završili u selima Globare, Ljubava, Lazarevac, Komorane i svečano puštamo u rad te sisteme i danas ćemo vršiti i potpisivanje ugovora sa prvim korisnicima. Ovo su bila jedino 6 prekomorovska sela koje do sada nisu imali zdravu pijaću vodu sa sistema jezera Ćelije, tako da smo se mi potrudili da im to sada i omogućimo. U prethodnim godinama ovde je urađeno preko 55 km potpuno nove vodovodne mreže. Urađeno je preko 14 objekata, 5 rezervara, 5 crpnih stanica, 4 hidroforska postrojenja. Sve ove investicije su iznosile preko 156 miliona dinara i kao i dosadašnje sve investicije bili su finansirane od strane budžeta grada Kruševca, Vodovoda Kruševac i Republičke direkcije za vode. U prethodnim godinama mi smo sukcesivno puštali vodovodne sisteme u selima Kamenare i Konjuh. Završetkom sistema u selu Konjuh 2022. godine mi smo delimično sa magistralnim cjevovodom došli do sela Ljubava. Ove godine smo završili i taj sistem. U prethodnim godinama urađeno je 6 km nove vodovodne mreže, jedan rezervar, jedna crpna stanica i sve te investicije su koštale 20 miliona dinara. Danas takođe potpisujemo prve korisničke ugovore sa meštanima sela Ljubava i veliko mi je zadovoljstvo i tu što će preko 500 stanovnika sela Ljubava dobiti zdravu pijaću vodu. Takođe, poslednja dva sela ovog lokaliteta su Lazarevac i Komorane i te sisteme smo završili. Uradili smo preko 11 km nove vodovodne mreže, uradili novi rezervar, crpnu stanicu, hidroforsko postrojenje. Ove investicije su iznosile preko 25 miliona dinara i ponovo napominjem da su finansirane zajedničnim sredstvima budžeta grada Kruševca, Vodovoda Kruševca, Republičke direkcije za vode i preko 600 stanovnika ova dva sela dobit će mogućnost da se priključuju na naš vodovodni sistem i dobiju zdravu pijaću vodu sa sistema jezera Ćelije. Naredne godine zdravu pijaću vodu sa sistema jezera Ćelije dobit će Đunis, Jošje, Kaonik, Sušica, Crkvina i Pozlata, čija izgradnja sistema je započeta ove godine.